Najnovija analiza Svjetske banke i Instituta za ekonomske studije u Beču pokazala je da je Bosna i Hercegovina balkanska zemlja s najviše emigranata, a rast isti očekuje se u narednom periodu zbog brojnih faktora. Izražen u apsolutnim ciframa, BiH od raspada Jugoslavije do danas napustilo je 1,3 miliona ljudi, što iznosi trećinu stanovništva, dok je sljedeća Albanija sa milion emigranata, odnosno Srbija sa 900 hiljada. Gledano po zemljama, osim Njemačke, građani BiH su uglavnom odlazili u Sjedinjene Države. Bosna i Hercegovina je istorijski emigracijona zemlja, što znači da je uvijek veći broj odlazio nego što je dolazio na ovaj prostor. Ali da su imigracije intenzivirane u ovom posljeratnom periodu, da je generisao rat i naročito po svim istraživanja ekonomskih problemi i pitanja u zemlji, to je tačno. Ma mojim izračunavanjima u demografiji jeste da je Bosna i Hercegovina od 1991. govorimo za zaključak sa 2017. godinom, dakle 26 godina posle, izgubila sa onih 4.377.033 stanovnika po popisu 1991. da je danas negdje na 3.240.000 stanovnika. To su vam ukupni demografski gubici. U tim gubicima daleko najveći, negdje oko 1.130.000-40.000 jesu migracioni gubici. Imamo oni 100 do 110.000 poginulih. I ono što je možda paradoks, za 26 proteklih godina Bosna i Hercegovina nema ukupnom zbiru negativan prirodni priraštaj. Ima negdje plus 9.000 više rođenih nego umrlih, govorimo o ukupnom zbiru. U posljednjoj deceniji naravno da je izražen trend negativnog prirodnog priraštaja, ali ovdje govorimo o ukupan zbir za 26 godina. Naš najveći problem je što odlaze mladi. Poremećena je struktura stanovništva i manji je priliv s manjenim rađanjem. Također produžen životni vijek, tako da imamo nepopularan indeks starenja, više starih preko 65 nego mladih do 15 godina. Sve to utiče na smanjen kontingent radne snage, manji broj učenika i studenata. Opterećeni su socijalni fondovi i izražena nezaposlenost. Pošto su demografija i ekonomija jako povezane, to stvara ozbiljne razvojne probleme, posebno segment koji se odnosi na ekonomski razvoj. Razna istraživanja bave se upravo time koji je glavni motiv odlaska mladih iz BiH. U nekim zemljama ekonomski motiv nije ključan. Recimo, već kod Hrvata nije ključan ekonomski motiv, oni sad masovnije odlaze u Njemačku i u Irsku. To je sad novina da veliki broj Hrvata odlazi u Irsku. Međutim, istraživanja kod nas pokazalo da je na prvom mjestu ekonomski faktor. To je isto i kada je u pitanju smanjeno rađanje. Uvijek je u prvom planu ekonomski faktor. Međutim, imate jedan drugi slučaj koji gotovo se može uzeti kao opšte pravilo. Zaposlene žene i visoko obrazovane žene manje rađaju od manje obrazovani i nezaposleni. Tako da ova mjera u Republici Srpskoj da se stimuliše na godinu, odnosno godinu i pol dana, nezaposlena majka koja rodi dijete je jako dobra mjera, jedna od najboljih mjera posljednje vrijeme. Ali to ne treba smatrati da će ona donijeti neki baby boom. Set mjera populacione politike koje će dati određene efekte se mora definisati i donijeti. To nije lako, ali se ne smije prepustiti slučaju. Isti problem je i s emigracijama. Prvo treba zaustaviti najbolje talente i studente, ponuditi im dobre opcije, a nakon toga raditi na ostalim kategorijama. Svaki stanovnik je bitan. Ne možemo se zavaravati da ćemo u potpunosti moći spriječiti odlazak, jer je Evropa postala jako interesantna ne samo za BiH, nego i za zemlje regiona i svi teže njenom razvijenom dijelu.